Niko ne zna da li je i kada održana sjednica Savjeta ministara na kojoj je donesena odluka o mehanizmu koordinacije, tvrde u SNSD-u. Danas je još jedan put parlament BiH poražen činjenicom da Savjet ministara, odnosno stranke koje su okupljene oko većine, nisu željele da informišu parlament o načinu donošenja odluke. Očito je da nema komunikacije između poslanika SNSD-a i rukovodstva te stranke, ističu iz SDS-a. Dodaju da je mehanizam koordinacije usvojen na sjednici Savjeta ministara 26. januara, a da je 29. januara o tome sa predsjednikom SNSD-a i predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom razgovarao njegov prijatelj predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović, te da Dodik nije imao primjedbi na usvojeni dokument. O mehanizmu koordinacije upoznata je i premijer Srpske Željka Cvijanović 30. januara na sastanku entitetskih premijera i predsjedavajućeg Savjeta ministara u Banja Luci, na kojem je od entitetskih premijera zatraženo da u roku od 7 dana dostave svoje primjedbe i sugestije koje bi bile ugrađene u dokument prije nego što on bude predstavljen javnosti. Ona je od njih tražila da joj pismeno to dostave, evo dopisa koji je upućen, gdje je obaviještena i pisanim putem da je mehanizam koordinacije usvojen i zamoljena da dostavi svoje sugestije. Gospođa Cvijanović i vlada Republike Srpske nisu dostavili ni jednu jedinu sugestiju. Gospođa Cvijanović očito ne radi svoj posao i treba da da ostavku, tvrdi Pandurević. Novinare je zanimalo i zašto premijer Srpske Željka Cvijanović ne učestvuje na sastancima na kojima se razgovara o podjeli novca koje BiH dobija iz IPA fondova Evropske unije. To ćete pitati premijer, koja mislim da je veoma važno učestvati u svim stvarima koje se odnose na plan investiranja u BiH od kojih će korist imati Republika Srpska. Očito je da njima nije bitna ni Evropa, ni evropski put, jer njihova djeca su odavno u Evropskoj uniji, tamo su ih smjestili, kupili im stanove od Kipra do Beča, a za narod baš ih briga, njima je samo do jeftinog politikanstva. Pandurević tvrdi da vlada Republike Srpske ne radi svoj posao i da je dovela građane Srpske u tešku ekonomsku situaciju, te da svoj nerad i nesposobnost pokušavaju sakriti primitivnim političkim napadima.